U Seulu je od 7. do 11. novembra ove godine Međunarodna organizacija Crvenog krsta križa je organizovala jedan značajan trening. Među svega 24 učesnika bila je i Tanja Bijedić, projekt koordinatorica u Crvenom križu Tuzlanskog kantona, a koja je gošća našeg otvorenog poslijepodnevnog programa. Dobar dan i dobrodošli u program RTV7. Dobar dan vama, dobar dan gledalcima RTV7. Jeste se uspjeli odmoriti nakon puta i vremenskih razlika? Jesam, sve je odlično. Dobro. Evo da prvo našim gledalcima i slušalcima približimo pomenuti trening, ali i teme koje su ove godine bili u fokusu. Pa ovaj trening pod nazivom PECT podrazumijeva napredni nivo treninga koji se odnosi na praktičan odgovor za građane koji se nađu u stanju potrebe nakon određenih prirodnih ili drugih nesreća, koji Crveni križ treba da pruži u vidu gotovinske podrške. To je nešto sasvim novo, ne samo na području naše zemlje, već i u oblasti cjelokupnog djelovanja Crvenog križa kao pokreta u cijelom svijetu, da se sve više fokusiramo na novčane pomoći unesrećenim građanima, a ne pakete hrane i higijene, cijeneći na taj način i dostojanstvo naših korisnika koji u datom momentu na osnovu vlastite procjene potreba mogu adekvatno zadovoljiti svoje potrebe. Moram istaknuti da je ovaj trening organizovan od strane Međunarodne federacije Crvenog križa i kao što sam rekla podrazumijeva napredni nivo i trening je zaista bio jako intenzivan. Cijelodnevne su bile različite radionice, veoma malo teoretski potkrijepljenje. Znači imali smo realistični scenario određene prirodne nesreće i onda smo u grupnom radu pružali adekvatnu podršku, a ta podrška je naravno varirala kao što je stvarna situacija prilikom različitih prirodnih nesreća, da vi u zavisnosti od aktuelnih dešavanja koja se mijenjaju iz sata u sat pronalazite najadekvatnija rješenja kako biste zadovoljili potrebe unesrećenih građana. Svakako da je velika stvar i biti među 20-ak osoba za cijelog svijeta, tako kažemo, koji su prošli na trening. Ja sam zaista počastvovana jer sam nakon selekcije prijava bila odabrana među 24 učesnika ovog treninga. Jako mi je drago što sam imala priliku učiti od najkvalifikovanijih facilitatora ispred Međunarodne federacije Crvenog križa koji su nam zaista pružali svu potrebnu stručnu podršku, savjete sa višegodišnjih misija u kojima su oni učestvovali, znači konkretne situacije i konkretna rješenja koje mi kao humanitarni radnici trebamo pružiti unesrećenim građanima, a s druge strane biti među 23 drugih ljudi koji kolega sa različitih područja djelovanja Crvenog križa koji dolaze iz različitih zemalja Velike Britanije, Finske, Mongolije, Laosa, Vijetnama, zatim Rumunije. Znači zaista vrlo jedan lijep način da svoje znanje i vještine unaprijedite u saradnji sa ljudima zaista iz različitih kultura, a samo mjesto održavanja treninga, znači Seul, Južna Koreja, je također pokazalo koliko su ljudi zaista gostoljubivi Seulani, odnosno naše kolege iz Koreanskog Crvenog križa. Znači imali smo zaista potpunu podršku za svaki naš eventualni zahtjev koji smo imali. Oni neće to moći čuti preko RTV7, ali zaista smo svi kao učesnici izuzetno zahvalni na svoj pruženoj podršci koju su nam pokazali tokom ovih 6 dana treninga u Seulu. Da. Koliko će vam evo sada u daljim aktivnostima konkretno, dakle na terenu, sve ove naučene stvari značiti i kako će se primjenjivati? Kao što sam rekla, znači pružanje novčane pomoći unesrećenim građanima je nešto novo što se dešava u međunarodnom pokretu Crvenog križa. Mi kao Bosna i Hercegovina smo započeli sa određenim aktivnostima i u posljednje vrijeme smo zaista pokušali da kada se radi o određenim prirodnim nesrećama
pokušamo zadovoljiti potrebe građana na ovaj način. Ja moram istaknuti da smo prilikom posljednje prirodne nesreće, odnosno poplava na području općine Čelić u junu ove godine, zahvaljujući podršci Švicarskog crvenog križa i Međunarodne federacije, uspjeli pružiti novčanu podršku za 60 građana pogođenim poplavama u vidu novčane pomoći od 300 konvertibilnih maraka i po povratnim informacijama koje dobivamo od ovih korisnika, ova novčana pomoć im je značajno pomogla da zadovolje određene potrebe koje su ustanovili prilikom samog oporavka od poplava u junu 2022. godine. Mogli su ih potrošiti bez ikakvog uslova. To je vrlo važno istaknuti. Mogli su ih potrošiti i na hranu, i na higijenske artikle, i na eventualno neki alat koji im je potreban prilikom popravka kuće, za plaćanje režija, za plaćanje lijekova. Zaista mislim da je ova pomoć vrlo, vrlo korisna jer na taj način zaista podstičemo ljude da razmišljaju i o svom, da tako kažem, dostojanstvu i mislim da će u narednim nekim odgovorima na prirodne i svake druge katastrofe kojima svjedočimo, evo, nećemo biti lišeni ih sigurno u narednom periodu. I ova stečena znanja koja sam zaista stekla u Seulu, da ćemo moći primijeniti u različitim situacijama. Ono što je također vrijedno spomenuti da zahvaljujući ovom treningu i certifikatu koji sam ja dobila nakon završetka ove obuke, da sam kvalifikovana za primjenu ovog programa ne samo na području naše zemlje, već u bilo kojoj zemlji širom svijeta. A i da prenesete znanja, naravno. Apsolutno, to sam već počela raditi povratkom u svoju kancelariju. Evo da se malo dotaknemo i svega onoga što je aktuelno u Crvenom križu Tuzlanskog kantona. Evo, nekako najsvježije je, jučer ste dobili, da kažemo, novo rukovodstvo za mandatni period 22-26. godina. Tako je, ova godina izborna godina u strukturi Crvenog križa Bosne i Hercegovine u našoj državi, pa tako i na području našeg kantona. Zahvaljujući zaista uspješno realizovanim izbornim skupštinama na području svih 13 općina i gradova Tuzlanskog kantona, stekli su se uslovi da evo i Crveni križ Tuzlanskog kantona održi svoju izbornu skupštinu. Izabrali smo zaista kvalitetne zastupnike, 35 zastupnika sa područja Tuzlanskog kantona. Dobili smo novog predsjednika Crvenog križa Tuzlanskog kantona. Veoma nam je drago da je Tihomir Knežiček iskazao svoju spremnost da bude predsjednik Crvenog križa Tuzlanskog kantona. Tihomir Knežiček je dugogodišnji volonter Crvenog križa TK, zaista je vrlo aktivan u razvijanju kapaciteta ne samo na području Crvenog križa Tuzlanskog kantona, već i kroz cijelu strukturu Crvenog križa u Bosni i Hercegovini. Zatim imamo nove članove predsjedništva koje u Crvenom križu Tuzlanskog kantona, njih je 9. Imamo novi nadzorni odbor, etički odbor, članove koji će nas zastupati na višim nivoima našeg organizovanja i u federaciji i na području države Bosne i Hercegovine. Ja sam sigurna da ćemo zajedničkim radom, zajedničkim znanjima, zajedničkim stremljenjima ka zadovoljavanju potreba naših najugroženijih grupa zbog kojih Crveni križ i postoji, uspjeti zadovoljiti bar optimum potreba koji naši korisnici na terenu imaju. Uvijek je aktuelna također tema obuke za njegovatelje, nešto zašto ste vi najzaduženiji, pa da čujemo šta je tu trenutno aktuelno i šta je bitno pomenuti. Pa evo, u toku je obuka za njegovatelje koja je započela krajem septembra ove godine, krajem mjeseca septembra ove godine. Imamo zaista vrlo kvalitetnu grupu polaznika. Važno je istaknuti da je među njima i 8 polaznika koji su uključeni u obuku za njegovatelje zahvaljujući projektu Centra za socijalni rad u Tuzli. Oni besplatno pohađaju našu obuku, a pripadaju u kategoriji nezaposlenih roditelja na području našeg kantona ili su mladi ljudi bez zaposlenja koji evo na ovaj način žele osnažiti sebe i dobiti priliku za što bolju i kvalitetniju poziciju na tržištu rada. Kraj mjeseca novembra
završavamo sa teoretskim i praktičnim dijelom nastave koji se odvija u Crvenom križu Tuzlanskog kantona. Početkom decembra naši polaznici kreću sa obavljanjem prakse u Domu penzionera u Tuzli, nakon čega će se steći uslovi da izađu i na finalni ispit, teoretski i praktični dio. Svi oni koji uspješno polože oba dijela dobit će certifikat o završenom kursu za njegovatelje odobren od Ministarstva obrazovanja Tuzlanskog kantona. Ovo je višegodišnji projekat koji realizujete. Kakav je ovo interes kroz godine? Da li je on isti, veći, manji? Pa, prav ste, ovo je 15. ciklus obuke kod zanjegovatelje koji mi realizujemo po ovom nastavnom planu i programu. Moramo priznati da interes varira od godine do godine. Ponekad je interes jako velik u smislu da nam se ljudi javljaju da su zainteresovani za obuku, a onda kada mi objavimo poziv za prijavu polaznika, iz različitih razloga oni više nisu spremni da pohađaju obuku, a onda vrlo brzo čim počnemo sa nastavom, onda nam se u prvoj sedmici onda opet ponovo imamo veliki interes novih polaznika. Sve u svemu, suma sumarum, mi jesmo zadovoljni interesom polaznika. Ovo je jedna aktivnost na koju smo mi kao kantonalna organizacija Crvenog križa izuzetno ponosni, jer kontinuirano ulažemo velike napore da i naš tim predavača prati sva moderna dešavanja vezana za obrazovanje odraslih. Unapređujemo i naš kabinet u kojem se odvija ova nastava. Imamo neke planove za naredni period gdje će ta nastava biti još više usklađena sa savremenim zahtjevima izvođenja ove edukacije, tako da sam sigurna da ćemo i u narednom periodu biti interesantni za sve osobe koje žele postati njegovatelji. Da. Evo da mogu da ne pitam i također aktuelna tema. Ponovo veći broj migranata je primjetan i na našem području gdje ste vi kao organizacija svakako uključeni u pomoć. Kakve informacije imate s terena? Tako je, pri Crvenom križu Tuzlanskog kantona djeluje mobilni tim za pružanje prve pomoći osobama u pokretu kroz naš kanton. Moramo istaknuti da posljednjih par mjeseci je zaista primjetan izuzetno veći broj migranata koji istina samo prolaze kroz naš grad, idu dalje ka prihvatnim centrima u našoj zemlji, a onda dalje ka nekoj boljoj budućnosti u Evropi. Naš tim zaista vrijedno radi. Mi smo fokusirani na pružanje prve pomoći, znači isključivo na usluge prve pomoći za migrante. To je znači saniranje žuljeva, određenih sitnih povreda koji se dešavaju. Zahvaljujući podršci strukture Crvenog križa, zbog izuzetno velikog broja migranata, obezbijedili smo određene mini pakete hrane i neprehrambenih artikala koje distribuiramo našim korisnicima, a također uz podršku IOM-a smo pripremili mini vitaminske setove i mini setove prve pomoći koje dijelimo migrantima sa kojima radimo. Bio je nedavno i apel od Crvenog križa, čini mi se gradskog, da se donese odjeća koju može. Zaista je veliki broj migranata, znači u prosjeku dnevno ih je između 60 do 100, pa čak taj broj prelazi i više od 100 osoba koji dolaze u zaista vrlo, vrlo teškim uslovima i vrlo su oskudno odjeveni. Gradska organizacija Crvenog križa je pozvala građane da ukoliko imaju mogućnost da doniraju odjevne predmete i obuću. Ja se također pridružujem našim kolegama iz Gradskog Crvenog križa. Adresa je jasna, Crveni križ grada Tuzle, Džafer Mahala 15. Taj apel je i dalje otvoren. Da, samo još da čujemo kakva je struktura ovog puta u ovom nekom migrantskom valu. Da li ima porodica sa djecom? Vrlo često se radi o porodicama i zaista je širok spektar zemalja iz kojeg migranti dolaze. Znači, moram istaknuti da je uz podršku i ostalih organizacija koji radi na smirivanju određenih životnih situacija migranata u kojima se nalaze, različite organizacije vode računa i o porodicama sa djecom, tako da nekom sinergijom svih nas nastojimo ublažiti patnje ovih ljudi.
Da. I evo na kraju ovog razgovora šta drugo pitati nego za planove i kalendar aktivnosti Crvenog križa Tuzlanskog kantona do kraja ove godine. Šta će vam biti još u fokusu rada, evo da se nismo dotakli kroz ovaj razgovor? Pa ono što nismo možda obuhvatili našim razgovorom je jedna aktivnost koju zbog COVID-a nismo bili u mogućnosti organizovati tokom protekle 2 godine, a to je kantonalno takmičenje iz programa upozoravanje na mine. Naše kolege iz opštinskih gradskih organizacija su više i manje sve završile svoje lokalna takmičenja. Crveni križ Tuzlanskog kantona će do kraja mjeseca novembra održati kantonalno takmičenje i na ovaj način skrenuti pažnju naših najmlađih na opasnosti od mina koji vrebaju posebno u određenim rizičnim područjima. Također u mjesecu decembru, tačnije 5. decembra je Međunarodni dan volontera. Mi smo organizacija koja svoj rad temelji na aktivnošću volontera i svakako da ćemo organizovati određene događaje tokom kojih ćemo ukazati na važnost i ulogu volontera koji imaju u našem radu, iskazati našu zaista enormnu zahvalnost za njihovo uloženo vrijeme, znanje, vještine kako bi doprinijeli da kvalitet života svih ugroženih grupa na području zajednica u kojima mi živimo bude što bolji. Hvala vam mnogo za izdvojeno vrijeme i ovo gostovanje. Želim vam dosta uspjeha u nastavku rada, što manje ovog posla koji iziskuje rješavanje problema na terenu i svakako bit će još prilike da razgovaramo o ovome što smo na kraju govorili. Hvala vam na poziv. Poštovani gledalci, gošća Tuzle danas bila je Tanja Bijedić iz Crvenog križa Tuzlanskog kantona, a vi svakako i dalje ostanite uz Radio Televiziju 7.